Sredstva koje su dobijene rebalansom budžeta biće iskorišćena uglavnom za investicione projekte i socijalnu zaštitu stanovništva sa teritorije opštine Malo Crniće. Odbornici su usvojili plan realizacije budžeta za 2012. godinu kao izveštaj gradskog javnog pravobranilaštva. Predsjednik Skupštine opštine Malog Crnića Goran Kastević kaže da su usvojene značajne tačke dnevnog reda kad je u pitanju protivgradna zaštita i operativni plan za odbranu od poplava, jer je ovo poljoprivredni kraj i merama koje će se preduzeti doprineće se boljoj zaštiti useva i njiva od elementarnih nepogoda. U toku sednice opštinsko rukovodstvo se založilo, jer smo mi poljoprivredna opština i brinemo o našim poljoprivrednim proizvođačima, time što je iz budžeta su odvojena značajna sredstva mimo Republike za nabavljanje protivgradnih raketa, jer je malo ono što daje Republika. 800.000 dinara smo izdvojili za iste, u toku je postupak javnih nabavki. Potom smo podigli, ja mislim da ni jedna opština u Braničevskom okrugu nije podigla njima njihovu naknadu za rad. Sa 3800 dinara je podignuta na 6000 dinara, moramo da priznamo, zadovoljavajuće za ovako malu i nerazvijenu opštinu. Plus toga oni dobijaju od Republike još 4000 dinara. Protivgradni strelci su zadovoljni time, opštinsko rukovodstvo je imalo sastanak sa njima, tako da sve ove primedbe opozicije uopšte nisu na mestu i nisu opravdane. Potom mogu, što se isto tiče protivgradnih stanica, jer upravo u toku sednice, dok je tok sednice tekao, je padala obilna kiša, mislim da je bio i grad. Moram da dodam da javno komunalno preduzeće Čistoće ulaže velike napore sa veoma malom radnom snagom koju poseduje, da sve prilazne puteve protivgradnim stanicama očisti, da račisti drveće i da protivgradne stanice opremi da mogu da rade najbolje što je u njihovim mogućnostima. Predsjednik opštine Malog Crnića Dragan Mitić kaže da su rebalansom budžeta stvoreni uslovi da se nenamenska sredstva preneta iz prethodne godine rasporede pretežno na investicije. Za razliku od prethodnih godina izdvojena su znatna sredstva i to u ukupnom iznosu od 94 miliona koja su namenjena za realizaciju investicija. Najviše je odobreno za popravke i kapitalno održavanje puteva, za dalji razvoj vodovodne mreže, onda za rekonstrukciju domova kulture. Odobrena su dodatna sredstva koja su namenjena za zamenu krovne konstrukcije na osnovnoj školi Milisav Nikolić odeljenje u Crljencu, rekonstrukcija zgrade Skupštine opštine, zatim za potrebe određenih izrade projekata i projektne dokumentacije itd. Sve to ukazuje da budžet opštine dobio značajnu razvojnu dimenziju i od ukupno 46 miliona dinara koje smo nasledili iz prethodne budžetske godine, 36 miliona je raspoređeno na investicije i znači najveći deo tih sredstava, dakle ta sredstva su nenamenskog karaktera, raspoređena su upravo na način kako sam ukratko rekao, mada su ova sredstva raspoređena i na određene druge pozicije, pa se može reći da nije izostavljena ni socijalna zaštita, kao što je realizacija projekta Pomoć u kući, besplatan prevoz učenika srednjih škola za internatski smeštaj.